Pozdrav! U današnjem videu ćemo objasniti kako predstaviti neke tačke u Descartovom koordinatnom sistemu, a zatim ćemo pokušati naći rastojanje između proizvoljne dvije tačke u tom istom koordinatnom sistemu. U tu svrhu ja ću evo prvo obilježiti tačku A u GeoGebri. Neka tačka A ima koordinate 4, 1. Dakle, u dužini 4, visina 1, tačka A nam se nalazi evo upravo ovdje. U GeoGebri odmah s lijeve strane možemo vidjeti te koordinate. Za tačku B ću uzeti tačku sa koordinatama 0, 4, a tačka C koordinate 0, 1. Ukoliko je koordinata, prva koordinata neke tačke jednaka 0, a druga različita od 0, onda se ta tačka nalazi na y osi. Na sličan način bismo zaključili ukoliko je prva koordinata neke tačke različita od nule, a druga jednaka nuli, onda se tačka nalazi na x osi. Evo, na primjer, tačka D. Pogledajmo. Uzeli smo za tačku D proizvoljna tačka koordinate 9, 0. Dakle, ona se nalazi na x osi jer je druga koordinata jednaka nuli. U ovom našem primjeru ne trebamo tačka D, pa ćemo je izbrisati. Sad spojimo ove tačke A, B i C da dobijemo trougao, dakle spajamo tačke A, B, C i D i dobivamo trougao A, B, C, D. Kod ovog trougla obratimo pažnju koliko iznosi udaljenost između tačke A i C. U GeoGebri mi odmah dobijemo to rastojanje. Evo 4, između tačke C i B to je 3 i čak dobijemo odmah izračunato rastojanje između tačaka A i B, to je 5. Mi smo ovo rastojanje mogli dobiti na osnovu Pitagorine teoreme, jer se radi o pravouglog trouglu i rekli smo da je kvadrat nad hipotenuzom jednak zbiru kvadrata nad ove dvije katete, to jest C na kvadrat jednako je A na kvadrat plus B na kvadrat. U konačnici dobijemo da je to 3 na kvadrat plus 4 na kvadrat, to je dakle 9 plus 16, pa je onda C na kvadrat jednako 25, tražimo dakle C, C jednako korijen iz 25, odnosno C jednako 5, što nam je u GeoGebri odmah ovdje napisano da je 5. Hajde sad da vidimo kako smo mogli u stvari izračunati to rastojanje. Evo ako je rastojanje duži AC, a ova duža AC je paralelna sa x osom i zato je lako u stvari vidjeti to rastojanje. Odmah možemo izračunati koliko je to tačno centimetara, ali to u stvari ima veze sa ovom našom prvom koordinatom. S obzirom da je duž paralelna x osi, mi gledamo prva koordinata je koordinata sa x osi. Dakle, tačka C prvu koordinatu ima 0, tačka A broj 4. To je u stvari razlika između ove dvije koordinate. Na sličan način, između tačaka B i C, tu nam je bitna druga koordinata, pošto se duž BC nalazi na y osi, pa lako golim oko možemo vidjeti da je ovdje rastojanje 3 cm. Tu nam je bitna ova druga koordinata, znači kod tačke C je 1, kod tačke B je 4. I upravo razlika između te dvije druge koordinate iznosi 3. Kako sada izračunati za proizvoljne dvije tačke u Descartovom koordinatnom sistemu, kako izračunati to rastojanje? Pa opet ćemo u stvari mi koristiti Pitagorinu teoremu. S tim, evo recimo da smo uzeli proizvoljne dvije tačke, neka su to tačke D i E sa koordinatama D 2 minus 5, E je minus 2 minus 2. Ova tačka D se nalazi u četvrtom, a ova E u trećem kvadrantu, E zato što su obje koordinate negativne. Prvo što treba da uradimo je da za svaku od tih tačaka napišemo u stvari da tačka D ima koordinate x1, y1, a tačka E x2, y2. Dalje, u stvari, radimo sljedeće. Na osnovu Pitagorine teoreme mi posmatramo razliku između to x2 i x1, znači kao što smo odredili rastojanje između tačke A i C, a onda posmatramo rastojanje y2 minus y1. Pa, pošto smo mi ovdje već dobili, dali neke tačke, znači x2, evo ga ovdje, to je minus 2, minus x1, evo ovdje to je x1, znači minus 2 minus 2 na kvadrat, plus y2 nam je minus 2 i treba da od njega oduzmemo y1. Y1 je već minus 5, dakle to je minus, minus 5, pa sve na kvadrat. Dalje imamo da je ovo minus 4 na kvadrat plus, dakle minus 2 plus 5 na kvadrat. Ostavit ću minus 4, minus 2 plus 5 je 3 na kvadrat i u stvari dobivamo isti kao i malo prije ovaj primjer, da je dužina duži DE jednaka korijen iz 25, što iznosi 5. Samo što tačke D i E imaju drugačije koordinate za razliku od tačaka
A i B čiji smo rastojanje malo prije tražili. Vraćamo se u GeoGebru da predstavimo tačke D i E. Dakle, tačka D ima koordinate 2, minus 5, a E minus 2, minus 2. Dakle, 2, minus 5, evo, to tačka se nalazi ovdje. Mi ćemo uzeti tu tačku da je možemo obilježiti. Dakle, tačka 2, minus 5, evo, nalazi se tačka D, a minus 2, minus 2 je tačka E. Sada ćemo da spojimo dužine ove dvije tačke, jel? Da dobijemo dužinu duži, evo, ED. Naravno, u GeoGebri mi smo odmah, prvo napisano su koordinate, a druga stvar, odmah izračunato rastojanje između ove dvije tačke. Pa ima nam neke veze, možda golim okom možemo utvrditi paralelnost duži A i B sa duži E i D. Međutim, paralelnost nije uslov za jednakost i duži. Možemo li uočiti neki pravougli trougao? Pa evo, možemo na isti način kao i malo prije. Ja ću sad ovu tačku E, evo ovdje dodat ću još neku tačku, evo, to je F, samo malo, i dobit ćemo trougao D, E i F. Također pravougli trougao. I odmah možemo vidjeti, evo, duž EF je paralelna s x osom, golim okom vidimo da je ovdje dužina od 4 cm, kod duži FD 3 cm, ponovo smo dobili pravougli trougao sa istim dužinama kateta kao i u ovom prvom primjeru, pa je naravno ta dužina hipotenuze mora biti jednaka dužini hipotenuze koju smo odredili u našem prvom primjeru, s tim što smo ovaj put koristili formulu, vratit ću se na formulu, da je dužina proizvoljne dvije tačke, odnosno duži te proizvoljne dvije tačke, se dobije na osnovu formule korijen iz x2 minus x1 pa na kvadrat plus y2 minus y1 na kvadrat. I što se tiče određivanja rastojanja između dvije tačke u koordinatnom sistemu, to bi bilo to. Hvala vam na pažnji.